Stonoteniser Aleksa Gacev, reprezentativac Srbije i član Stonoteniskog kluba Radnički iz Pirota, osvojio je dve medalje na Balkanskom prvenstvu za seniore koje je održano u Albeniji u Bugarskoj od 2. do 6. septembra. Osvojio je srebro u pojedinačnoj konkurenciji, što je njegov najbolji rezultat u toj takmičarskoj kategoriji do sada. Gacev je u grupi ostvario dve pobede. U osmini finala savladao Koteva iz Bugarske, zatim u četvrtfinalu Rumuna Ćiritu i u polufinalu također reprezentativca Rumunije Manoleu. U finalu je Gacev poražen od Turčina Gunduza. U ekipnom delu reprezentacija Srbije osvojila bronzanu medalju. U grupi su naši stonoteniseri savladali reprezentacije Rumunije, Albanije i Turske. U polufinalu su poraženi od domaćina Bugarske, da bi meču za treće mesto još jednom savladali Tursku. Osim Gaceva, u timu Srbije bili su Nikola Marinković, Nemanja Đilas i Pero Tepić. Reprezentacija Srbije osvojila na Balkanskom prvenstvu u Bugarskoj još jednu medalju, i to srebrnu, mixed double, Nemanja Đilas, Reka Bezeg. Osvajanje titule vice šampiona Balkana u singlu, Aleksa Gacev je nastavio seriju sjajnih rezultata u ovoj godini. Podsećamo da je u martu osvojio titulu prvaka Srbije u singlu, srebro u muškom dublu i bronzu u mixed dublu. Uz to debitova i za seniorsku reprezentaciju Srbije, sa kojim je izborio plasman evropsko prvenstvo, koje će se održati u Malmeju u Švedskoj od 10. do 17. septembra.